Širom planete 31. maj se obeležava kao svetski dan bez duvanskog dima. Aktivnosti koje se realizuju ponovo upozoravaju javnost na štetne efekte izlaganja duvanskom dimu, posebno po zdravlje dece i mladih. Upotreba duvana povezana je sa blizu 6 miliona smrtnih slučajeva širom sveta godišnje, uključujući i 600.000 smrtnih slučajeva koji su nastali zbog izlaganja duvanskom dimu, ističe doktorka Biljana Miljković, pneumofizijolog Doma zdravlja u Brusu. Duvanski dim ima preko 4000 otrovnih supstanci, od kojih su mnoge kancerogene. Zato je i učestalost malignih bolesti veoma velika kod pušača. Otprilike preko 95% obolelih od karcinoma pluća su pušači. Preko 50% obolelih od karcinoma želuca su takođe pušači. Pušenje ima štetno dejstvo na sve organe i organske sisteme. Najviše deluje znači na pluća, gde prvo čovek ima problema sa hroničnim kašljem i iskašljavanjem. To je hronični pušački bronhitis. Veoma su česti problemi sa krvnim sudovima u smislu stvaranja krvnih plakova. Remeti se metabolizam holesterola, tako da vrlo često dolazi do pogoršanja koronarne bolesti, dolazi do infarkta miokarda i dolazi do moždanog udara. Od stupanja na snagu Zakona o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu u novembru 2010. značajno je smanjena izloženost duvanskom dimu na radnim mestima, u školama i na fakultetima, što je uticalo i na smanjenje broja pušača. Veoma je važno zdravstveno prosvećivanje dece i omladine, studenata. Takođe veoma je važan i rad roditelja sa decom u porodici, da im se priča o štetnostima pušenja. Zatim treba putem sredstava javnog informisanja, znači obaveštavati ljude i na taj način, organizovati neka predavanja. Propisi koji zabranjuju pušenje u zdravstvenim ustanovama, u školama, u javnim institucijama, u saobraćaju, takođe su doprineli smanjenju pušenja. Povećanje cena cigareta je takođe veoma bitno, zatim zabrana reklamiranja cigareta. Primećuje se drastična promena ponašanja stanovnika Srbije u odnosu na pušenje i izlaganje duvanskom dimu, a značajno je povećano znanje o štetnim efektima duvanskog dima na zdravlje, o čemu je danas informisano više od 90% odraslih u Srbiji. Poruka je roditeljima da razgovaraju sa svojom decom, da im pričaju o štetnostima pušenja, naročito sa decom koja su u pubertetu, da pacijenti češće dolaze kod lekara, naročito pušači. Jednom godišnje bi trebalo da posete specijalistu pneumofizijologa kada će da se uradi spirometrijski nalaz pluća. U Srbiji se godišnje registruje 5.500 novo obolelih od raka pluća, što je svrstava na drugo mesto u Evropi po smrtnosti od ove bolesti, pri čemu je u više od 85% slučajeva posljedica pušenja. Istraživanje iz 2013. pokazuje da zastupljenost pušenja kod osoba starijih od 18 godina iznosi oko 35%. Duvanskom dimu je izložen svaki drugi odrasli stanovnik Srbije. U svetskim okvirima 1,1 milijarda ljudi puši, a u Srbiji puši oko 2,3 miliona ljudi.